Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je oglas za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju za 2024. godinu, a pravo da konkurišu za 10-dnevnu besplatnu rehabilitaciju u banjama i liječilištima Srbije imaju korisnici čija penzija iznosi do 39.850 dinara i imaju prebivalište u Srbiji. Prijava za korišćenje prava na banjsku rehabilitaciju moguća je zaključno sa 25. januarom ove godine. Pravo imaju i penzioneri iz inostranstva, s tim što im zbirni deo penzije iz inostranstva i naš ne prelazi isto taj iznos od 39.850 dinara. Svi penzioneri koji su zainteresovani za banje treba da se prijave u udruženje penzionera, gde uz prijavu podnose penzijski ček, dokaz o visini, iz koga se vidi dokaz o visini penzije, onda raspoloživu medicinsku dokumentaciju koja nije obavezna, ali ona utiče za upućivanje u određenu banju s razmerno toj bolesti koja mu medicinska dokumentacija znači nalaže. Fond snosi sve troškove banje i putne troškove, a kod lica koja imaju i tuđu negu plaća i pratioca. Da napomenem samo da penzioneri koji su koristili zadnje 4 godine banje preko Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, znači 20., 21., 22. i 23. nemaju pravo da podnose, jer treba da se uključe i veća masa penzionera, znači i novi da se uključe. Oglas traje 15 dana i svi zainteresovani koji se interesuju trebali bi da se prijave ovde. Uz prijavu koju popunjavaju ovde, odnosno služba naša će popuniti, mora da podnesu ček od penzije iz čega se vidi kolika su primanje, jer limit od 39.850 dinara ne može. S ovom prilikom ja pozivam sve penzionere koji su zainteresovani i ispunjavaju ove uslove da se jave na objavljeni oglas.